ćemo danas pričati o jednom jako interesantnom projektu koji se zove ruralni razvoj, odnosno efikasno upravljanje zemljištem, a ima za cilj da poveća efikasnost države, lokalnih samouprava i samih poljoprivrednih proizvođača, odnosno vlasnika zemljišta, da na bolji način i efikasniji način upravljaju svojim zemljištem. Projekat realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju NIS i predviđeno da ovaj projekat traje 3 godine, vrednost projekta je 3,7 miliona eura, od toga 2,7 finansira Evropska unija, a 1 milion eura je ministarstvo za ekonomsku saradnju Nemačke. Ja ću vam predstaviti danas i ljude koji sede ovdje sa nama, to je gospodin Benjamin Klinger koji je vođa ovog projekta, pored njega gospodin Nenad Kostenović koji je projekt menadžer iz Ministarstva šumarstva, vodoprivrede i poljoprivrede, Uprava za poljoprivredno zemljište, gospodin Tomislav Pavlović, Goran Popović, pomoćni predsjednik za poljoprivredu. Opština Pirot je izabrana u 7 opština koje će biti pilot opština u kojima će se raditi ovaj projekat, narodnim jezikom rečeno komasacija zemljišta, odnosno ukrupnjavanje sitnih poseda. Problem na teritoriji Srbije, jedan od većih problema, jesu male poljoprivredne parcele, koje su u proseku nekih 11 ari po parceli. To je jako malo za razvijanje nekog ozbiljnog poljoprivrednog, za neko ozbiljno bavljanje poljoprivredom. To je neka zaostavština iz ranijih perioda kada smo zemljište kroz nasljeđivanje delili na sve manje i manje parcele i došli smo do nekih sitnih parcela na kojima zaista nije moguće ozbiljno se baviti poljoprivredom. Ja bih se zahvalio i GIZ-u i Ministarstvu poljoprivrede, naravno i našem pomoćniku koji su uporno i istrajno radili i ušli smo u pilot projekat. Šta nas dalje očekuje? Očekuje nas da u 2 katastarske opštine za koje smo konkurisali i dobili odobrenje, to je katastarska opština Belilovac i katastarska opština Izvor, krenemo sa komasacijom zemljišta. U narednom periodu desit će se neke konkretne stvari, to ćemo dobiti konkretno uputstva šta nas sve dalje čeka, to je razgovor sa meštanima koji jeste obavljen, očekuje nas plan i program ukrupnjavanja, na kraju ćemo dobiti parcele koje su veće površine, dobit ćemo parcele na kojima ćemo kasnije kod Ministarstva poljoprivrede moći da konkurišemo za dobijanje sredstava za sisteme za navodnjavanje, jer bez komasiranog zemljišta nemate pravo da konkurišete za sisteme za navodnjavanje. Dobit ćemo parcele koje će svaka imati širok pristupni put do te parcele i nadam se da će i meštani biti kooperativni, da ćemo uspješno završiti ovaj projekat. Ja sam dao neke uvodne napomene vezano za komasaciju zemljišta za ovaj projekat koji nas očekuje, a sada bih dao i reč gospodinu Benjaminu da se obrati. Ako bude nekih pitanja, naravno tu su i gospodin Goran, koji je naravno i katastar koji će svakako biti aktivno uključen u realizaciju ovog posla.